Ekipa Srna iz Kanjiže osvojila je prvo mesto na turniru u malom fudbalu koji je održan na terenu gimnazije i stručne škole Dositej Obradović u Novom Kneževcu. Oni su u finalu bili bolji od ekipe Zrno iz Ostojićeva koji su pobedili na penale nakon nerešenog ishoda u regularnom delu rezultatom 3-2. Golman pobedničke ekipe Boško Krstić, koji je ujedno proglašen za najbolje golmana turnira, nije krio svoje zadovoljstvo osvojenim prvim mestom u Novom Kneževcu i naglasio da su pored turnira u našem mjestu osvojili prvo mesto i na turnirima u Sanadu i Novom Miloševu. Hvalio bih se domaćinu na pozivu na ovom turniru. Mi smo se odazivamo rado svake godine. Trudimo se maksimalno da ispoštujemo sve što možemo. Isto i organizator nam je dosta izlazio u susret zbog ostalih turnira na koje smo bili. A što se tiče ovog puta ovde, nije ni malo lak, naravno, pogotovo finalna utakmica, stari znanci, ekipe koje su nekad igrale i zajedno, igrači i sve. Odlučila je jedna lopta, imali su šut za pobedu, nisu dali. Sreća je bila ovaj put na našoj strani. Nadam se još mečeva sa njima ovakvih i to je to. Organizator čitavog turnira bio je fudbalski klub Obilić, koji se pobrinuo da se čitav turnir odigra u što boljoj atmosferi. Kako je istakao organizator Predrag Lajić, iako po broju ekipa turnir manji nego prošle godine, gledaoci su imali prilike da vide mnogo kvalitetniji fudbal nego prethodnih godina, odnosno kvalitet je odneo prevagu na kvantitetu. Pre svega želeo bih da istaknem veliko zadovoljstvo samom finalnom utakmicom i celom organizacijom turnira. To ispostavilo se da je ovo finale bilo jedno od najizboljivijih u proteklih sigurno 10 godina, što predstavlja veliko zadovoljstvo za nas kao organizatore. Ove godine smo imali malo manji odziv ekipa, svega 9 ekipa je učestvovalo, dva otkaza smo imali, što nas je dosta onako poremetilo u samoj organizaciji turnira. 12 dana ekipe su se nadmetale na terenu, bilo je mnogo dobrih utakmica, mnogo lepih golova. Finale je bukvalno odlučeno na jednu loptu, dve ekipe koje su podjednaka kvaliteta. Ovog puta je sreća bila na strani ekipe Srne, tako da ja im čestitam ovim putem na prvom mestu i eto, voleo bih da se jedna i druga ekipa i sledeće godine odzovu našem pozivu i da učestvuju na našem turniru. Ukupni nagradni fond iznosio je 280.000 dinara i to za prvo osvojeno mesto 200.000, za drugo 50.000 i za treće 30.000 dinara. Pored seniorskih ekipa učestvovalo je i 3 ekipe pionira, od kojih je najbolja bila ekipa Geopanu. Pioniri su bili nagrađeni peharima i medaljama, dok su u revijalnom delu takmičenja nastupili najmlađi fudbaleri Obilića, koji su nagrađeni diplomom. Lokalna samouprava opštine Novi Kneževac podržala je finansijski ovo takmičenje.